Man se sutra specijalnom državnom tužiocu podnijeti krivične prijave za organizovani kriminal protiv više bivših i sadašnjih visokih javnih funkcionera zbog sumnje da su zloupotrijebili službeni položaj u korist kompanija grčkog biznismena Viktora Restisa. Krivične prijave odnose se na davanje u zakup hotela Sveti Stefan i na privatizaciju rudnika mrkog uglja u Berana.